U Pljevljima je danas u 70. godini preminuo Danilo Stipe Vukićević, legenda rudara, fudbalski mag, sportski pedagog, sportski radnik, suprug, otac i djed. Stipe je svoj fudbalski vijek proveo u Rudaru, a mogao je da bira klub u ondašnjoj Jugoslaviji gdje će da igra. Istina je da je u dva navrata napuštao svoj Rudar, ali ne duže od pola godine, jer kako je sam govorio, fudbal ili igraš ili ti je posao, a ja volim da igram. Prošao je sve selekcije Rudara, sve uspone i padove. Nosio je dres Rudara u ondašnjoj Republičkoj ligi, kasnije u drugoj saveznoj ligi, pa i onda kada je Rudar ispao u sjevernu regiju, a igračku karijeru, dugu 3 decenije, okončao je u prvoj saveznoj ligi kao rekorder po broju odigranih utakmica za Rudar i rekorder u broju odigranih utakmica kao kapiten. Ni tada nije napustio Rudar. Posvetio se trenerskom poslu i vrlo brzo stekao sve neophodne licence i kao trener vodio Rudar i u prvoj saveznoj ligi. Nakon završetka izgradnje sportskog centra Ada, imenovan je za direktora, gdje je ostao do kraja radnog vijeka. Ada je bila i ostala njegova druga kuća. Sve je u tom sportskom objektu ostalo na svom mjestu, kao da nije prošlo više od 20 godina od otvaranja. Stipe ni tada nije mogao bez fudbala. Nakon završetka posla, odmah je odlazio na stadion. Bio je trener omladinaca i šef svih mlađih selekcija Rudara. Bolest ga je spriječila da obavlja trenerski posao, ali često je obilazio sportske terene i kao veliki prijatelj našeg medija svakodnevno se raspitivao za stanje u pljevačkom sportu. Sahrana Danila Stipa Vukićevića obavit će se 6. januara na gradskom groblju Ravni u 13 časova.